Drugu godinu za redom trener košarkaškog kluba Pirot Marko Spasić jedan je od mladih stručnjaka iz Srbije koji radi u kampu košarkaškog kluba Zenit iz San Peterburga, koji se ove godine takmiči u Evroligi. Posle desetak dana rada u Rusiji, Spasić se u Pirot vratio pun utisaka. To je kamp u okviru Zenita, da kažem, zove se Serbian Basketball Camp. Tri trenera iz Srbije, Filip Miladinović, pod vojstvom Filipa Miladinovića koji radi u Zenitu, Milan Tubić i ja radimo taj kamp drugu godinu zaredom. Dva letnja kampa su bila, evo sad je drugi zimski kamp, radimo isključivo sa ruskom decom koja se prijavi San Peterburga, da kažem, razmenjujemo iskustva što je najbitnije, znači sa njihovim trenerima, sa njihovom upravom, da vidimo kako funkcionišu tamo, kako funkcioniše taj klub, oni su ove godine evroligaši, da kažem, kako funkcioniše njihov sistem u mlađim kategorijama, kako naš sistem, razmenjujemo iskustva i savjetujemo se sigurno. Radimo po programu Aleksandra Nikolića sa Zlatiborskog kampa, da kažem, deca su prezadovoljna tamo, treniraju dva puta dnevno. U ovoj zimskoj smeni kampa u Sankt Peterburgu Spasić je bio jedini trener iz Srbije. Interesovanje je i ovoga puta bilo veliko. Četvrti put smo bili tamo, znači dva puta leti, dva puta zimi, to znači da se deci dopada naš sistem rada kada deca dolaze u sve većem broju, tako da je to jedno predivno iskustvo. Ove godine, ovaj zimski kamp sam ja radio sam zbog obaveza Milana i Filipa, da kažem, pripala mi ta čast da budem sam, da budem vođa te smene, tako da se nadam da je sve bilo kako treba, to je već pitanje za njih, da kažem. Marko Spasić danas je već odradio i prvi trening sa košarkaškim klubom Pirot pred nastavak sezone. Naši košarkaši prvu utakmicu igraju već 18. januara u Pirotu protiv Niškog Fairplaya.